Znači, okršaj ovih ekipa mogao bi bitno da utiče na krajnji izgled D grupe, ali ni eventualni poraz ne bi značio krajnji oproštaj. U svakom slučaju, pobeda bi mnogo značila crno-belima, jer ako bi recimo na kraju Partizan i TAU Keramika imali isti broj bodova, Beograđani bi bili u prednosti zbog uspeha u Vitoriji. Tek da podsjetim, Partizanu su preostale još tri utakmice, dva gostovanja protiv Cibone iz Kavolinija i poslednja sa Asvelom u Beogradu. Od one utakmice u Vitoriji inače ima promena i u načinu igre i u formi ovih ekipa, a pristigli su i neki novi igrači. Ako Partizan večeras pobedi, odmah to da kažem, ostvarit će veliki podvig, jer protivnik je prošlogodišnji finalista Evrolige i dalje je jedan od favorita za odlazak na ovogodišnji Final Four. Deluju snažno kao tim, igraju strahovitu odbranu, svih pet igrača na parketu su konstantno u stavu, vrše pritisak na svog igrača, uvek spremni da preseku napad, skaču sjajno pod oba koša, gotovo svi igrači mogu da istrče kontru. U prvih nekoliko kola, doduše, novi igrači imali su problema da se priviknu na taj stil igre jugoslovenskog trenera Duška Ivanovića, ali u poslednjim utakmicama sve dolazi na svoje mesto i rezultat je poznat. Primili su najmanje koševa u D grupi, to ne znači da igraju samo sistemom primiti koš manje, jer su u svojoj grupi posle Ajka dali i najviše poena. A kako bi pojedinačno trebalo da izgleda večerašnji duel? Na mestu playmakera dva mlada igrača Partizana, Miloš Vujanić i Vula Avdalović. Ovaj prvi brzinom, prodorima i šutem. Avdalović smirenošću mogu da diriguju igrom crno-beli. Imaće možda olakšavajuću okolnost s obzirom da prvi play Bennett, jedan od najboljih asistenata Eurolige, zbog povrede gotovo sigurno neće nastupiti, pa će njihovi direktni protivnici biti iskusni Italo-Amerikanac Korkijani i novo pridošli veteran Amerikanac Charles Beard. Korkijani je, da podsjetim, 1991. draftovan od Orlanda, bio i član Boston Celticsa. Igrao u Trevizu, FS Pilsenu, Bayeru, Gironi, Sijeni i u Riminiju. Osvojio je kup Italije i nemački šampionat. Strahovito važni bit će dueli visokih igrača. Centri crno-belih, Stanojević, Ostojić i Krstić imaće pred sobom sve same asove. Pre svih Dejana Tomaševića, tu je i Fabrizio Berto, argentinski reprezentativac. Startovao je u argentinskoj Kordobi, a igrao je i tri godine za Olimpijako. Zatim još jedan Argentinac, Luis Cola, najbolji strelac šampionata 2001. za igrača do 22 godine, a seniorski reprezentativac od 99. Ništa manje važni dueli i na spoljnim pozicijama. Tu najjači rejting ima Partizanov superstar Vlado Šćepanović, najbolji strelac D grupe Eurolige. Njemu, Petroviću, Čanku, Materiću i Glintiću, između ostalih, veliki problem predstavljaće francuski reprezentativac Laurent Forest. Evo i sastava ekipa, a ja samo da završim ovu priču. Startovao je on Tibu, igrao je i za Portez sa juniorskom reprezentacijom Francuske 91. Osvojio je zlato na evropskom šampionatu. Na seniorskom šampionatu Evrope igrao je tri puta, a ima i srebro sa olimpijade 2000. Pa onda litvanski reprezentativac Tim Minskas, bio je na Iowa koleđu, dva puta igrao je letnu ligu za Chicago Bullse, bio je član Strasbura, Gorice i Žalgirisa. Zatim još jedan Italijan rođen u Argentini, Andres Nocioni, također argentinski reprezentativac, u toj zemlji igrao je za Avelandu, Olimpiju i Sportivo, a nakratko nastupao i za špansku Manresu. Jedini Španac, evo i sastava TAU Keramike, jedini Španac Serhi Vidal, momak iz Badalone, bio je član kadetske juniorske reprezentacije 99. osvojio svetsko juniorsko prvenstvo. Od skoro pridošlih igrača valja izdvojiti iskusnog argentinskog reprezentativca italijanskog porekla Huga Sconokinija. U Italiji je zaigrao za Reggio Emiliju, pa za Olimpiju iz Milana. 95. prelazi u Virtus, onda u Panathinaikos. Vraća se u Virtus, tada već Kinder, i u toj sjajnoj ekipi Asova, Danilovića, Savića, Nesterovića i Rigodova osvaja Evroligu, prvenstvo i kup Italije. S argentinskom reprezentacijom Sconokini na panameričkim igrama 93. zlato, 99. srebro. Igrao je protiv jugoslovenske reprezentacije 98. godine na svetskom prvenstvu u četvrtfinalu. Međutim, 2000. godine u Italiji imao je aferu na antidoping kontroli. Vratio se u Argentinu, neko vreme nije igrao, sada je u Vitoriji. Ako zaigra večeras, bit će mu to prvi meč za TAU Keramiku u Euroligi. I vidjet ćemo, naravno, kakav će biti večeras. Evo Dejana Tomaševića. Dakle, TAU Keramika je u stvari jedna odlična kombinacija asova iz Argentine, Jugoslavije, Litvanije, Amerike i ponajmanje Španije.
A evo i sudija Brazauskas, Litvanac, Canidis Grčka i Laniotis takođe Grčka. Samo da se podsjetimo na kratko kako je bilo Vitoriji. Bez Petrovića, Ostojića i Načveja, crno-beli su nadigrali ta u keramiku. Španski tim tada nije imao rešenja za česte promene odbrana Partizana, a u napadu Šćepanović sjajan, ukupno 28 poena, šut za 3, 6 trojki od 9 pokušaja. Od Šćepanovića, Stanojevića, Vujenića i večera se dosta očekuje, ali za pobedu protiv jedne ovakve tau keramike potreban je kompletan tim, odnosno hrabri tim biće večeras u prednosti. Petorke, početne petorke, Vlado Šćepanović, Stanović, Krstić, Vujenić, Čanak, Vidal, Skonokini, Tomašević, Oberto, Korkijani. Dakle, na mestu playmakera u ekipi tau keramike Korkijanija, Beneta nema, Benet jedan od najboljih asistenata Evrolige, povređen je pre dva kola i u prošlom susretu nije igrao za tau keramiku. Inače, ona prvenstvena utakmica nedavno u Vršcu crno-belima je, verujemo, dovoljna opomena i sada pristup igri mora biti mnogo jači, kakav je recimo bio na većini susreta Evrolige. E sad, oko tog duela u Vršcu, dobro je za Partizan što je Veselin Petrović i tu, kao i na onom prethodnom Evro utakmicom sa Urealom, pokazao da je posle duge pauze sve više onaj stari i on bi mogao večeras da bude jedan od junaka. Početne petorke su na parketu, očekuje se dakle početak velikog derbija 11. kola D grupe Evrolige. Igraju Partizan, ICN, Tau Keramika. Partizan je, samo što da podsjetim, u Beogradu pobedio Stende, Uralci, Bono izgubio Skavolinija i Ajka. Tau Keramika bilans na gostovanjima, izgubila je Cibone, Ajka u produžetku i Asvela, a pobedila je Ostende. Prvi napad za crno-bele, Čanak, treći strelac crno-belih. Evo Vlade Šćepanovića, pored njega Ugo Skonokini, fantastično igra ovaj Argentinac odbranu, Vujanić. Za brojem 15, evo ga, Kris Korkijani ima dobro promenu pravca, voli da probije odbranu uprkos nedostatku visine. Jedan igrača koji češće šutiraju za 3, u tome ipak nije uspešan, ukupno je postigao 46 poena, ali naravno treći asistent ove ekipe, Tomašević za kratko, pa onda Oberto, Skonokini, ponovo Korkijani. Evo jedinog Španca u ovoj ekipi sa brojem 9, Vidalo, odlična odbrana Partizana, uhvatio je loptu Stanojević, Vujanić, Šćepanović, Vidala, mladi Vidal pored njega, imaće sigurno težak posao ovaj mladić iz Španije. Tu je Oberto da pomogne, sam je Krstić preko Tomaševića za 2, nema koša, hvata loptu Skonokini. Čanak je bio pored njega, dosuđena je lična greška, faulirao je dakle Skonokinija. Rekog strahovito snažan igrač u otvorenim situacijama, deluje razarački, evo Skonokinija kreće silovito ka košu. Ili do kraja, ili odigra povratno, kako kad, u odbrani vrlo pouzdan, koristi maksimalno snagu i brzinu i vrši strahovit pritisak na svog igrača. Sada za 2, nema koša, dobro je. Stanović, još jedan skok u odbrani. Vujanić, naravno, mnogo brži od Korkijanija. Kris Korkijani, 33 godine, visok 178, Miloš Vujanić, 21, visok 190, Čanak. Vidal je sada preuzeo Čanka, Stanović, imali prolaza, vrlo teška situacija, teško je tu moglo da se poentira i napada u keramike, još jednom predvodi Korkijani, Tomašević, mladi Krstić pored njega, nekadašnji as crno-belih, dakle i budući, a evo i konačno prvi poena. Oberto, Fabrizio Oberto, rođen u Kordobi, u Argentini, treći strelac ove ekipe, prosečno postiže po 12 poena, a drugi skakač, prvi skakač naravno Dejan Tomašević, Vlado Šćepanović, sami Krstić, Tomašević je tu, faula nema i pogađa Krstić. Sjajno se snašao mladi Nenad Krstić, 34 poena do ove utakmice ukupno u Evroligi, ali je zato treći skakač crno-belih. Konokini, još jednom je zaustavljena igra, da li je to lična greška Stanojevića? Da. Ukupno druga lična greška košarkaša Partizana, a posle ove i treća, lopta sa strane, ubaciće Skonokini.
prvi strelac ove ekipe, inače Luis Scola. Tomašević zaustavljena igra pred toga, dosuđena je još jedna lična greška. Buni se trener crno-belih Duško Vujošević, da vidimo sada. O, da li je tu bilo lične greške zbog kontakta nogom, da ili ne, tek prva lična greška za mladog Nenada Krstića. Tomašević, Pao Perto. Odlično je odigrao Vidal za Tomaševića, ali dobro je, koša nema, kreću crno-beli napred. Vujanić, Čanak, Skonokini pored njega, Oberto i Jovo Stanojević. Imali sada rešenja, zgusnuta odbrana, uska odbrana u samom reketu košarkaša Tau Keramike. Ovoga puta dosuđena je lična greška, evo tog duela, Fabriciju Obertu. Dakle, Fabriciju Oberto, treći strelac, a drugi skakač ove ekipe. I lična u napadu, Nenad Čanak je odgurnuo u samom reketu pod košem Tau Keramike, Serki Vidala. Nenad Čanak, treći strelac Partizana, 11 poena u proseku. Postigao je za sada 16 trojke iz 27 pokušaja, ima dakle odličan procenat. I mnoge te trojke bile su odlučujuće. Tomašević, pa onda Vidal, petljao se Vidal. Lopta je u autu, još jednom kreću napred crno-beli. Snažno se igra u odbrani i na jednoj i na drugoj strani. Evo pogledajte, teče lagano i četvrti minut prve četvrtine, a rezultat samo 2-2. Šćepanović, dalje isti način odbrane košarkaša Tau Keramike. Šćepanović je za Stanojevića, vraća za Čanka, on je sam, nema trojka, ali snašao se Vujanić. Hoće li Krstić do lopte? Ipak Kortijani, velika borbenost mlado Krstića se ipak isplatila. Svaka čast mladom Krstiću, evo Duška Ivanovića, trenera Tau Keramike. Kortijani je nagazio na liniju i još jedna lopta za crno-bele, Vujanić. I dalje rezultat 2-2. Šćepanović, Oberto je tu da pomogne Obertu, pa Vujanić za 3. Još jednom, nema trojke, crno-beli. Tomašević, Vidale i dobre za crno-bele. Još jednom, još jedna izgubljena lopta španske ekipe. Oberton je očekivao ovu loptu i dalje samo po 2 poena na obe strane. Areko, atmosfera u Pioniru fantastična. Videli ste i odnos izgubljenih lopti. Partizan jedna, Tau Keramika čak 4. Vujanić, Šćepanović, Oberto pored njega, beži Vlado Šćepanović, ipak teška pozicija. Odličan ofanzivni skok Krstića. Skonokini pored njega, Stanojević, Vujanić. Ono što smo pričali, kako Tau Keramika igra u odbrani, mislim da ste i te kako imali prilike da se uverite u te tvrdnje u ovih prvih skoro 5 minuta prve četvrtine. I sada prva izgubljena lopta crno-beli. Dalje samo 2-2. Korkijani, Vidal, Oberto, ponovo Korkijani, Tomašević, kasni malo, Krstić, dobro je, koša nema, nije poentirao Dejan Tomašević. Bez poena Dejan Tomašević na ovoj utakmici u Vitori, imao je samo 4 skoka. Čanak, Skonokini, ono što rekao na početku, strahovit pritisak vrši na svog igrača Ugu Skonokini. Ovoga puta je preterao, znači ni u ličnu grešku. Šćepanović beži Skonokiniju i još jednom Ugo Skonokini, lična greška.
Evo i prve izmene u gostujućoj ekipi. Vidal odlazi na klupu. Tu je Loren Foret, francuski reprezentativac, inače četvrti strelac ove ekipe, 11 poena u proseku, a drugi kradljivac lopti. On i Argentinac Andras Nocioni fantastično igraju u odbrani, na svakoj utakmici u proseku imaju po dve ukradene lopte. Izmena i u crno-beloj ekipi. Čanak odlazi na klupu, u igri je Veselin Petrović. Stanojević, Tomašević znatno viši od Stanojevića, Šćepanović za tri, još uvek nema trojke crno-belika. Evo Veselina Petrovića. Rekoh na početku, Veselin Petrović sve više vraća on u svoju staru prepoznatljivu formu i mogao bi dakle da bude jedan od junaka ove utakmice. Partizan je poveo 4-2, samo 6 poena do kraja četvrtine, još 4 minuta 28 sekundi. Konokini, strahovito snažna odbrana na sve strane, sada zonska odbrana crno-beli, trči Šćepanović na Konokini, a trojke nema. Hoće li uhvatiti loptu Stanojević? Dobro je za crno-bele. Vujanić, Veselin Petrović, ponovo Miloš Vujanić. Dve utakmice Vujanić je propustio zbog povrede, a na odigranih 8 četvrti strelac Partizana. Evo Vujanića, Korkijani pored njega, rekoh Vujanić mnogo brži. I lična greška playmakera Krisa Korkijanija. Time out zatražio je Duško Ivanović, trener Tau Keramike. Do kraja ove četvrtine 3.56, crno-beli vode 4-2, EPP. O čemu razmišljamo? Atomske čestice, budućnost, deo uspeha i istrajnost. Moja želja, da u zemlji bude bolje, da u njoj ostane. Zdravi ljudi, zdrava zemlja. Dobitnik zlatne medalje, Mond Selection, Brisel 2001. U Pioniru, veliki derbi 11. kola D grupe. Crno-beli u šutu za 3, 0-3. Evo četvrtog pokušaja, Vlado Šćepanović pogađa za 3. Vlado Šćepanović uvedljivo prvi strelac Partizana i D grupe Evrolige sa ukupno 220 poena, prvi trojkaš ekipe sa 37 trojki i 67 pokušaja, treći asistent crno-belih i prvi kradljivac lopti. Kako je odigrao protiv Urala, svi dobro znamo, postigao 40 poena. Pratimo napad Tau Keramike, Lorenza kratko, pa Tomašević, Krstić i dalje pored njega. Evo Lorenz, igra levo rukom, koša nema, međutim priskače Oberto i pogađa. Još 3:19 do kraja prve četvrtine, 7-4, vode crno-beli. Šćepanović, čuva ga Lorenz. Igra, rekoh, levo rukom i to mu je mnogo jača strana, maksimalno to koristi. Vujanić, beži Vujanić, pa onda Krstić. Teško se ulazi u reket, Krstić za dva, nije pogodio, lopta pravo ruke Obertu. Korkijani. Korkijani i Vujanić, pao je Korkijani, dosuđena je lična greška za Partizanovog playmakera. A evo izmene u crno-beloj ekipi. Mladi Krstić odlazi na klupu, a na parketu Aleksandar Glintić. Aleksandar Glintić, visok 2.08, 25 godina ima.
za sada sve poene, a bilo ih je samo 4. Za Tau Keramiku postigao je Fabrizio Oberto i prvi poen za Kurkijanija. U Partizan Ajsenu Šćepanović jedna trojka, Petrović dva poena i Krstić dva. Vujanić, Stanojević, strahovito snažan duel Stanojevića i Dejana Tomaševića. Ovoga puta ruku će morati da podigne Dejana Tomašević. Evo tog duela još jednom. Jovo Stanojević, dakle, na nekoliko utakmica najbolji igrač crno-belih. U Šćepanovića uopšte najvažniji igrač, drugi strelac, 182 poena ukupno, ubedljivo prvi skakač Partizana sa skoro 9 skokova po utakmici. Dosta podređen ekipi i prvi asistent crno-belih Jovo Stanojević. U napadu inače lopte za dva poena idu najviše preko njega, a on to pod samim košem zahvaljujući izvrsnoj tehnici sjajno rešava i protiv viših i snažnih protivnika. Vodi Partizan Ajsen i dalje 8-5 do kraja prve četvrtine, 2-28. Lorenzo za kratko na svojoj levoj strani, Dejan Tomašević preko Glintića, vrlo efektno Dejan Tomašević. Koliko god da je on imao problema sa prilagođavanjem na igru Tau Keramike, kao u ostalom mnoga pojačanja, ipak je Tomašević drugi strelac ekipe sa ukupno 150 poena i ubedljivo prvi skakač. Još jednom na istoj strani, Tomašević Stanović, Stanović u svom stilu, dobar rolling, okrenuo je Tomaševića i Andrasa Nocionija. Andras Nocioni, rekao pored Foresta, igrač koji igra izuzetno. Igra još jednom zaustavljena. Lična greška je dosuđena Jovi Stanojeviću. Faulirao je Fabrizia Oberta. Druga lična greška Jove Stanojevića. A evo onog prethodnog koša. Kako je samo efektno Stanojević prevario Oberta i Nocionija. Oberto inače pre svega igra u reketu, vrlo dobar igrač, podjednako dobro skače pod oba koša u odbrani, kao ostalom svi košarkaši Tau Keramike, vrlo agresivan, ali žestoko je krenuo Veselin Petrović. Vraća za Stanojevića, još jednom Stanojević u svom stilu i kakva šteta sada, nije lopta htela u koš, ostaje plus 2 za crno-bele, 10-8. Kurkijani, minut 30 sekundi do kraja prve četvrtine. Oberto, pa onda Forest, Dejan Tomašević, uporan Dejan Tomašević na strani na kojoj se odlično snalazi i četvrti poen drugog strelca Tau Keramiki, prvog skakača Vujanić. Šćepanović postigao jednu trojku, crno-beli su za tri probali za sada 4 puta. Vujanić, evo Vujanić prvi put i trojka Miloša Vujanića. Posle Šćepanovića, inače Vujanić najčešće šutira za tri, a drugi po asistencijama u Partizanu. Plus tri za crno-bele, 13-10, agresivna odbrana Veselina Petrovića, sve bilo čisto, faula nema. Lopta odmah pravo vreme za Vujanića i kakva blokada Foresta i da li je sada tu bila faula. Brza kontra Tau Keramike. Vidjet ćemo to sigurno na ponovljenom snimku. Glintić po samim košem. Takva šteta poena nema. A da li je bilo faula? Sada samo poen prednosti za crno-bele. I uzbrkalo se i na parketu i na tribinama. Novi tajmao. Da vidimo još jednom ovo. Fantastična odbrana Veselina Petrovića. Pa onda pas za Miloša Vujanića. Forest je tu. Ovo je bila čista blokada. Sve je bilo tu. Dakle, čisto. A da li je bilo guranja rukom Tomaševića ili ne, tek sudije ništa nisu dosudile. Tomašević naravno u svom stilu šalje brzu kontru i Kurkijaniju naravno nije bilo teško, pogađa 13-12. EPP. Znate zašto Colgate Triple Action ima 3 sloja? Colgate Triple Action sa formulom koja pomaže u eliminisanju bakterija osigurava zaštitu od karijesa, bele zube i svež dah. Znamo sada! Colgate Triple Action, sve što vam treba. Još samo 29 sekundi do kraja prve četvrtine derbija 11. kola D grupe Eurolige.
Partizana i Sijena, 13-12, i dalje se igraju snažne odbrane. Bilo je nekoliko izgubljenih lopti. Tau Keramika čak 5, Partizana i Sijena samo jednu. Crno-beli za sada, šut za 3 od 5, 2 trojke. Evo i malo statistike. U šutu za 2 Partizana i Sijena 11-3, vrlo slabo. Tau Keramika 50%. Međutim, nije tu samo do slabog šuta, već do izuzetno snažne odbrane Tau Keramike. A ovo već, naravno, ne bi trebalo se dešava. Sve se to sankcioniše, još 21 sekunda do kraja. Nema potrebe, atmosfera je zaista fantastična. Pionir ispunjen do poslednjeg mesta. Mogu crno-beli navijači da ponesu svoj Partizan i na drugi način ostalom pokazali su to i gaj koliko puta. Večeras u ovoj grupi inače igraju još Asvelo Stendik i Vona Urala. Jedna utakmica je završena, Ajk Skavolini, pobeda Skavolinija 70-68, to je ono što ne odgovara Partizanu. Ali vratimo se u ovoj utakmici. Stanojević, Šćepanović, pored njega tu je Uberto da pripomogne. Još 11 sekundi do kraja četvrtine. Šćepanović za 3, koša nema, iskače Dejan Tomašević. 4 sekunde do kraja, još 2 sekunda, Tomašević za 2, koša nema i ostaje prednost crno-beli. Poen prednosti 13-12. Po 3 poena u crno-beloj ekipi, Šćepanović i Vujanić, i Stanović 3 koša, Krstić 2. 13-12 vodi Partizan. 5 poena u Tau Keramici, Oberto 4, Tomašević. Sve za autobuse i kamione iz uvoza. Demus Autokomerc. Atlas banka, vrata poslovnog sveta. Očekujemo dakle početak druge četvrtine. Videli ste malo čas onu trojku Miloša Vujanića, a evo i jedna od akcija Tau Keramike. Glintić pored Dejana Tomaševića, Tomašević u svom stilu. I rezultat posle prvih 10 minuta 13-12, vodi Partizan ICN. Jovo Stanović, Dejan Tomašević, žestok će to duel biti do kraja. Pogledajte kako se samo u ovoj situaciji snašao pored Dejana Tomaševića i Argentinca Nocionija, Jovo Stanojević. Jovo Stanojević u prvoj četvrtini, dakle 3 poena. Izuzetno snažno se je igra, u osnovnom to se je očekivalo u odbrani i kod jednih i kod drugih. Otuda ovaj mali broj poena, 13-12. Izgubljenih lopti, rekoh, Tau Keramika 5, Partizan samo jedna. Evo ponovo te statistike. U skokovima, jedan skok više španske ekipe za 3. Gosti iz Vitorije šutirali su 2 puta bez trojke. Partizan 2 trojke u 6 pokušaja. Krenula je druga četvrtina, derbi 11. kola D grupe Evrolige. Oberto Tomašević sa brojem 5, Andras Nocioni. Oberto, prolaza nema pored Đure Osteća. Đuro Osteć na parketu, greše košarkaši Tau Keramike. Krenuće napred crno-beli u drugoj četvrtini na centarskoj poziciji. Dakle, počeo Đuro Osteć, peti strelac Partizana, drugi skakač, podjednako dobar u skoku pod oba koša, nema trojke Šćepanovića. Hvata loptu visoki Oberto. Korkijani dosta dobro se snalazi na mestu playmakera. Korkijani sada za 3.
I još uvek nema trojke španske ekipe. Usput je posle ovog promašenog šuta dosuđena i lična u napadu, lična za Nocionija. Još 13 sekundi u prvom minutu druge četvrtine. Vujanić, Šćepanović, Forest pored njega, vraća za Vujanića sa 7 metara. Evo je druga trojka Miloša Vujanića. 16-12 vode crno-beli. Tomašević. Forest prešao je sada na drugu stranu, šutira za 3, još uvek nema trojke, hvata loptu Miloš Vujanić. Dobar početak crno-belih u drugoj četvrtini. Do kraja Vujanić, koša nema. Još jedan defanzivni skok Oberta, Korkijani. Pa onda još jednom izgubljena lopta od Nocionija, ali ipak... Napad za Tau Keramiku, a sada izmena u ovoj ekipi. Obratite pažnju na igrača sa brojem 4. To bi moglo da bude iznenađenje, s obzirom da u prvoj četvrtini nije igrao Luis Kola. On je prvi strelac ove ekipe, treći skakač, žestoko igra u odbrani i dobro reaguje u napadu na odbijene lopte. Luis Kola, dakle, 22 godine, visok 2.05, strahovito je napredao, evo ga, od one utakmice u Vitoriji. U ovakvim situacijama fantastičan, preko Glintića pogađa Skola. Inače, jako borben, podiže moral ekipi, igra i u reketu i van njega. A najefektnije upravo u onim situacijama kao maločas kada je leđima okrenut ka košu. Šćepanović pored Skole, pa onda Ostojić, prošao je Tomaševića, međutim greška u koracima i lopta za Tau Keramiku. Evo Jove Stanojevića, prvo skakača crno-belih. Glintić odlazi na klupu, izmena i u Tau Keramici. Sa brojem 16 je Amerikanac, iskusni Amerikanac, Charles Beard, 35 godina, ima visok 185 i sada će on biti playmaker Tau Keramike. Nedavno je došao u ovu ekipu, kao i Ugo Skonokini. Hvata loptu Tomašević pored Jove Stanojevića i ovo je sada šesti poen Dejana Tomaševića. On je najefikasniji u Tau Keramici. Izjednačenje 16-16, duel playmakera Birda i Vujanića. Jovo Stanović na svoje poziciji za dva, tako je, pogađa Jovo Stanović. Peti poen Partizanovog centra, ne daju crno-beli vođstvo, ponovo plus 2 za Partizan ICN. 18-16, a vidim da Duško Ivanović sprema još jednu izmenu, vratit će Oberto ekipu. Bird odlično odigrao sa Skolom, koša nema, dobra odbrana Stanojevića, zaustavljena igra. Dosuđena izgleda lična greška Jovi Stanojeviću. I to je ono što ne valja za Partizan, već treća lična greška Jove Stanojevića. Još jedna izmena u Partizanu. Na parketu umjesto Šćepanovića je Partizanov all-round igrač Predrag Materić. I lično napadu, da bome. Sjajno se u odbrani postavio Veselin Petrović. Ne znam zbog čega se ljuti izuzetno snažni Argentinac Andres Nocioni. Odlično se postavio Veselin Petrović sa obe noge na parketu i lično u napadu. 6 minuta, 58 sekundi do kraja druge četvrtine. Hteo je sada da izvuče ovaj faul, međutim, govora o tome Andras Nocioni. Ostojić. Vujanić je za Stanojevića. Stanojević i Oberto. Nema prolaza. Materić. Pored njega gubi loptu. Predrag Materić i zaustavljena igra. Koš se naravno ne važi. Lična greška Veselina Petrovića, a Andreas Nocioni
kako mnogi kažu, u stilu zakucavanja podsjeća na Kevina Garneta. 18-16 i dalje vodi Partizan ICN. Bird Paoberto, Forest, odlično prošao po desnoj strani, zna naravno da koristi desnu ruku, zakucava Forest, to su njegovi prvi poeni. Evo pogledajte to još jednom, odlično mu je iz kola pomogao u ovoj situaciji i novo izjednačenje, 18-18. Ova lopta nikako nije mogla da prođe, još jednom silovito do samo koša i polaže Andres Nocioni. Ne zadrži Andres Nocioni, njegovi prvi poeni i ta u keramika vodi. Plus dva za njih, 20-18, 6 minuta do kraja druge četvrtine. Reaguje klub Partizana, time out je zatražio Duško Ujošević. Samom reketu Tau Keramike, 31% šuta za dva, sada izgubljena lopta, nije uspio da je prihvati Stanović, evo Birda. Nocioni, ponovo Bird. Sredina druge četvrtine i još jedna izgubljena lopta gostujuće ekipe. Nisu se najbolje razumeli, Bird i Forest, evo nove izmene u Partizan ICM. Izmena na mestu playmakera, Miloš Vujenić postigao je dve trojke, ukupno šest poena, a sada na mestu playmakera Vule Abdalović, šesti strelac Crnobelih, ima odličan procenat šuta i za dva, i za tri, u 104. asistent Crnobelih. Protiv Tau Keramike u Vitoriji Vula Abdalović je bio odličan, vrlo smireno dirigovao napadima Partizana. Šćepanović, Vesa Petrović, ima li ovde faula? Ne. Nocioni pored njega, 3-2. Međutim, uspeli su Crnobeli da se vrate u odbranu. Veselin Petrović, dva snažna igrača i greši u koracima. Dobro su to sudije videle, greši u koracima Andres Nocioni. Evo te situacije još jednom, Nocioni inače ima 23 godine, ali dosta iskustva, s obzirom da je vrlo rano počeo da igra u seniorskoj ekipi sa svojih 15 godina. Vlado Šćepanović odmah pored njega. Fantastično preuzimaju, međutim dobro je, Đurosović je video Veselina Petrovića, sada ipak greška u koracima na drugoj strani. I dalje onih dva poena prednosti za Tau Keramiku do kraja druge četvrtine, 4-48. Bird, odmah pored njega Abdalović. Nocioni. Forest, preka lopta za Skolu, ali snašao se Bird. Prvi poeni ovog playmakera. Pogledajte kako je samo skočio Forest, preka lopta za Skolu, ali ne i za Birda. Napad Crnobelih, Stanojević. Abdalović, povratna za Petrovića. Oberto je pored Stanojevića, sama za tri, Abdalović i evo trojke. Četvrta trojka Crnobelih, prva Abdalovića, ponovo vodi Partizan ICN 21-22. Ipak poen prednosti za Tau Keramiku, a sprema se izmena, nova izmena u Crnobeloj ekipi. Lična greška Đure Ostojića. Petrović na klupu, a Čanak na parketu. Petorka Crnobeli sada. Čanak, Abdalović, Stanojević, Šćepanović. Tu je i Ostojić. Tandem, dakle, najboljih skakača Crnobelih. Stanojević, Ostojić. Lična greška, dosuđena je Čanku. I to je sada njegova treća lična greška. Uporan je Nocioni, nema koša.
Stanojević, Stanojević i Čanak, dakle, otrilične greške, evo Čanka, preko Noćonija, nema koša i Forest. Odlično se snašao u ovoj kontri Tau Keramike, četvrti poen. Sada plus tri za goste iz Vitorije. Stanojević. Čudi se Fabricio Berto. Berto strela do sada pet poena, ali njemu je dosuđena lična greška. Nova izmena. Da u keramici odlazi upravo on. Andres Noćioni na klupu. Ponovo jedini Španac u ekipi, Serhije Vidal, Čanak, Abdalović. Faul nad Abdalovićem, lična greška Charlesa Birda. Charles Bird, 35 godina, Vula Abdalović, 20. Ostojić, Abdalović, ponovo Ostojić. Sreća sada za crno-bele, ali ipak je Jovo Stanojević nagazio na liniju. Ovo je, čini mi se, treći izgubljeni napad crno-belih do sada. Birt, Oberto, Forest, još jednom za tri i još jednom koša nema. Hvata loptu Stanojević, Abdalović, Stanojević, pa Šćepanović, Čanak. I dalje tri poena prednosti za Tau Keramiku. Ostojić, nema koša, hvata loptu Skola. Forest, Kola, Luis Kola. Luis Kola inače poznat po tome da sa linije posta zna da krene vrlo žestoko i rekao već jako dobro reaguje na odbijene lopte. Sada već pet poena prednosti za Tau Keramiku, 26-21, a evo izmene na mestu playmakera. Charles Bird odlazi na klupu, ponovo Chris Korkijani u prvoj četvrtini. Jako dobar. Abdalović, Šćepanović. Vrlo dobra odbrana Foresta, ima izuzetno brze noge, neće biti lako Šćepanoviću. Ipak je prošao i pogodio, Vlado Šćepanović. Prvi put na ovoj utakmici Vlado Šćepanović posle one trojke poentira za dva. I dalje kažem sa procena šuta crno-belih za dva, ali sasvim razumljivo zbog izuzetno snažne odbrane, pogotovo u reketu košarkaša Tau Keramike. Međutim, hvataju loptu crno-beli, ide Čepanović, pa Stanojević. Dobro je za Partizan ICN i lična greška ovoga puta Foresta. Evo opet izmene na mestu playmakera. Abdalović odlazi na klupu. Ponovo igri Miloš Vujenić. Miloš Vujenić za sada dve trojke, a izmena i u ekipi iz Vitorije. Oberto, drugi skakač, odlazi na klupu, a na parketu je prvi skakač Tau Keramike, Dejan Tomašević. Jovo Stanović, izuzetno siguran izvođač slobodnih bacanja. I sada samo posle onih šest, dva poena prednosti za Tau Keramiku, plus jedan sada. Nova izmena u Partizan ICN-u. Stanojević odlazi na klupu. U igri je treći skakač crno-beli, Nenad Krstić. Korkijani, 26-25, još minut 13 do kraja druge četvrtine. Ponovo Korkijani, pa onda Vidal.
Forest prešao je potpuno na desnu stranu. Dobar rolling Cole i efektno završava Luis Cola. Šesti poen na ovoj utakmici, rekao prvi strelac ove ekipe, a u prvoj četvrtini nije igrao. Vujanić. Evo treće trojke Miloša Vujanića. 9 poena Partizanovog playmakera, svih 9 iz šuta za 3. Finiš druge četvrtine. Probudila se potpuno publika i dosuđena lična greška za Partizanovog centra Đuru Ostojića. Lična greška broj 8. A još jednom ona efektna trojka Miloša Vujanića i na liniji slobodnih bacanja Luis Scola. Vratit će se u ansambl finiša druge četvrtine Jovo Stanović na parket. Pogađa iz drugog pokušaja Scola. Poen prednosti za Tau Keramiku. Do kraja druge četvrtine još ravno 20 sekundi. Vujanić, Ostojić, Šćepanović i dalje žestoka, fantastična obrana Foresta, ali još jedna lična greška. U Partizanu ono što zavrinjava po tri lične greške Jovo Stanojević, Nenad Čanak. U samom finišu druge četvrtine još 14 sekundi do kraja. Time out 29-28, vodi Tau Keramika. Ono što je interesantno za sada u ove dve četvrtine, za tri poena još uvek nema trojke Tau Keramike, a probali su čak 6 puta. Partizan u tome 50%, odličnih 50%, pre svega zahvaljujući Milošu Vujaniću. Iz 10 pokušaja 5 trojki, 3 trojke Miloša Vujanića i po jedna Avdalovića i Vlade Štjepanovića. Evo one treće trojke Miloša Vujanića preko ruku njegovog direktnog čuvara Krista Korkijanija. Vujanić dakle sve poene za sada, postigao je i šuta za tri poena. Vlado Štjepanović jedna trojka i jednom uspešenom šutu za dva, ukupno 5 poena. Sada na liniji slobodnih bacanja Tau Keramika ima poen prednosti, 14 sekundi do kraja ove četvrtine, 29-28. Slobodna bacanja, inače crno-beli za sada nisu mnogo izvodili. Taj skor 3-4, Vlado Šćepanović. U svakom slučaju bit će mu vrlo, vrlo teško na ovoj utakmici do samog kraja. Forest i ostali čuvari ni jednog trenutka se ne odvajaju od njega. Evo sada izmene, Materić je na parketu. Hoće li i Vujanić u igru ili ne, tek na mjestu playmakera Avdalović. 14 sekundi, dakle do kraja druge četvrtine, crno-beli vode, 30-29. Kako se žestoko igra, u svakom slučaju morat će ponovo da se prebriše parket i ipak izmena u Partizan ICN-u. Još jedna izmena, ući će Stevan Načvej. Znate i sami da ne ponavljam mnogo koliko je problema ovaj mladić imao sa povredama. Sada on u samom finišu pored Foresta. Napad za Tau Keramiku, Korkijani i odmah lična greška Avdalovića. Da pogledam semafor, koliko je ostalo još do kraja, još 9 sekundi kako kaže semafor, a poen prednosti dalje za crno-bele.
Biće tu i novih izmena. Načve i samo što je ušao, moraće ponovo na klupu. Petorka crno-belih. U samom finišu druge četvrtine. Vujanić, Čepanović, Petrović, Glintić i Krstić. A na liniji slobodnih bacanja Korkijani. U jednom delu utakmice zamenio ga je pridošlica Charles Bird. U prvoj četvrtini konstantno je odigrao Chris Korkijani. Vrlo dobro se drži ovaj iskusni playmaker. Chris Korkijani, Amerikanac, rođen Amerikanac, inače italijanskog porekla. Teška, teška utakmica, prognoze pre samog početka se obistinjuju da će biti malo poena zbog žestokih odbrana. Za sada crno-beli se izuzetno dobro drže protiv, kako svi kažu, i to apsolutno s pravom, jednog od favorita za odlazak na Final Four ekipe Tau Keramike, ekipa koja je bila prošlogodišnji finalist Evrolige. 11 sekundi do kraja ove četvrtine. Korkijani još jedno slobodno bacanje i imaće dakle šansu da izjednači rezultat. Da, 30-30. Napad za crno-bele, predvodi Vujanić. Još 7 sekundi do kraja, 6, Vujanić i dalje. Hoće li sam, nema mnogo vremena, 2 sekunde, gubi loptu Vujanić, sekunda do kraja i odlazi se na odmor posle prve dve četvrtine, onako kako se i počelo, bez rezultatske prednosti. 30-30, zaista izuzetno snažna utakmica. Vujanić je u Partizanu, da kaže, samo listu strelaca, 9 poena, sve i šuta za 3. Avdalović takođe jedna trojka. Šćepanović na početku 3, ukupno 7 poena. I Jovo Stanović 7 i Mladi Krstić 2. Prvu četvrtinu dobija Partizan 13-12, ovu četvrtinu poen prednosti za Tau Keramiku 18-17 i na kraju dakle 30-30. Idemo sada ponovo pored parketa, tamo je kolega Zoran Marković. Da, pored mene je i Milovan Stepandić. I gospodine Stepandiću, prva četvrtina 13-12, prvo polovreme 30-30, malo poena, nervozna igra, mada su u tome mnogome doprinuli sudije, ne znam da se slažete. Vi i ja smo predvideli pre početka utakmice da će rezultat biti mali, prava rovovska borba, slab šut s polja, nepovezana igra, individualne akcije i preoštar kriterijum. Sudije su pustile oštru igru, malo neobičajen kriterijum za naše prostore i mislim da u ovakvoj igri Partizan se dobro snašao i interesantno je da Tau Keramika nije postigla ni jednu trojku, dok Partizana su samo 4 igrača postigli poene. Tako da, kakva je bila igra, rezultat je dobar. Opravdanje za ovakvom utakmicu je značaj utakmice, sličan stil igre oba tima. To je preoštro u odbrani i više se vodi računa da se primi što manje poena, očekujući da neki dobar šuter ili individualna akcija reše ovu utakmicu. Mislim da će ovakva utakmica i Partizana. Stekao se utisak da je Duško Jovanović tokom prve četvrtine i druge četvrtine često vršio te izmene, upravo možda da bi sačuvao igrače za sam finiš utakmice. Vidimo da posle prvog poluvremena dva igrača koja su vrlo, vrlo bitna za igru Partizana imaju po tri lične greške. Pa bilo je jasno od starta da je ovo igra bez igre i Duško Jovanović je hteo da održi žestok ritam u odbrani, zato je menjao igrače. Partizan Jova Stanojević, koji je ključ igre pod tablom, koji skuplja igrače oko sebe i otvara Mladen Šćepanović, u prostoru ima 3 faula, tako da možda se on nije dobro snašao u ovom kriterijumu suđenja Jovo Stanović i to može da bude veliki problem za Dulavu Joševića. Ali nadam se da će još pojedini šuteri, u prvom redu Vesa Petrović, Čanak, proraditi Glintić za šut za 3 poena kad Jovo Stanović to skupi oko sebe i da će Partizan doći do svoje prepoznatljive igre, to je igra sa dobrim šutem i sa dosta kontranapada. Hvala vam puno i verujemo da će tako biti i da će Partizan zabeležiti pobedu. Hvala. Kolega Denda. Dakle, 30-30 posle druge četvrtine. Što se statistike tiče, čuli smo mnogo toga od gospodina Milovana Stepandića. Tau Keramika bolja u šutu za 2, za 2, 60%. Gost iz Vitorije, Partizan 31%, za 3.
5 trojki crno-belih iz 10 pokušaja, a 7-0 za tri Cau Keramika. Izgubljene lopte po 8 na obe strane u skokovima. 13 skokova crno-belih, 4 ofanzivna, 9 defanzivnih. Takođe Cau Keramika 4 ofanzivna skoka i 11 u odbrani, 15 ukupno. Dakle, nešto skočni gosti iz Vitorije. Poštovani gledalci, toliko za prve dve četvrtine. Čućemo se ponovo početkom trećeg dela. Tri evropska prvenstva, tri zlata, a sada od 25. januara do 3. februara evropsko prvenstvo u rukometu u Švedskoj. Reprezentacija Jugoslavije. Oni znaju koliko mogu, oni znaju šta žele. Direktni prenosi, specijalne emisije, analize, intervjui sa mesta događaja. Ekskluzivno evropsko prvenstvo u rukometu, samo na programima Televizije Beograd, Radio Televizije Srbije. Thank you.
Maslina je oliva, mene sunce poliva, prozvale su Kajsije rumene. Pa se vidi jasnije, pa se čuje glasnije, na celom svetu od 100 milja. Mene sunce nervira, zrake loše servira, pa te dobro ne vidim ovaj put. Onda vidim jebote, nigde takve lepote, na celom svetu od 100 milja. Niko lepši nego ti, lepa janja riba rebači. Na celom svetu lepote tak meni, samo lepa riba rebači. Maslina je oliva, mene sunce poliva, prozvale su Kajsije rumene. Pa se vidi jasnije, pa se čuje glasnije, na celom svetu od 100 milja. Mene sunce ne vira, zrake loše servira, isto piti maskaru svaki put. Pa se ljubiš na mene, pa mi tražiš za mene, na celom svetu od 100 milja. Niko lepši nego ti, lepa janja riba rebači. Na celom svetu lepote tak meni, samo lepa riba rebači. Mališa. Derbi 11. kola D grupe Evrolige. Partizana i Sienta u Keramika 30-30. Žestoko se igra na ove strane, gotovo na ivici faula, a te lične greške nekako su bolje raspodelili gosti, to je razumljivo s obzirom da na raspolaganju imaju više visokih, snažnih, a opet pokretljivih igrača. Ono što dakle zabrinjava u Partizanu, po tri lične greške Stanojevića i Čanka. U svakom slučaju CAO Keramika je dokazala da je sada u mnogo boljoj formi nego na onoj utakmici u Vitoriji i bit će zaista veliki podvig ako crno-beli pobede. Prvi napad na početku treće četvrtine za TAU Keramiku. Na mestu playmakera Chris Korkijani, vrlo dobar. Forest, Šćepanović pored njega, pa onda Luis Scola. Vrlo dobar u ovakvim situacijama. Kada je okrenut leđima ka košu, poentira preko Stanojevića, to je bio njegov deveti poen. On je najefikasniji u TAU Keramici, inače i najbolji strelac ove ekipe, Veselin Petrović. Izuzetno efektno, do samog kraja pogađa Petrović. Četvrti poen Veselina Petrovića u Partizan ICN-u, najefikasniji posle prvog poluvremena. Miloš Vujenić sa 9 poena, sve i šuta za 3. Forest, nema kombinacije gostiju, vrlo dobra odbrana Partizan ICN-a, uhvatio loptu Stanojević, a lična u napadu Andres Nocioni, argentinski reprezentativac. Strahovito jak igrač, pogotovo u odbrani, izuzetan i zbog tih brzih nogu, i on do sada u Euroligi ima čak 22 osvojene lopte. Na mestu playmakera u Partizanu Miloš Vujanić. Krstić, Krstić na Tomaševića i dobro se snašao Nenad Krstić. U prvom poluvremenu 2 poena, a evo lične greške Dejana Tomaševića, prvog skakača TAU Keramike i drugog strelca.
Treći skakač, crno-belih Nenad Krstić, prosečno po 3 poena po utakmici, ali vrlo dobar na onoj utakmici u Vitoriji. Tada je postigao 8 poena uz 6 skokova. Poveli su crno-beli, 33-32. Skola u visokom luku, preko Stanojevića nije pogodio. Vujanić, prošao je Korkijanija, pa vraća za Petrovića. Hoće li 3? Kakva šteta, ali vrlo dobar. U ofanzivnom skoku Jovo Stanojević. Prvi poen Jove Stanojevića u nastavku, ukupno 7. Vodi Partizan ICN 35-32. Igra se drugi minut treće četvrtine. Kola, fantastična atmosfera u Pioniru. Tomašević, Krstić pored njega, dobar odbrani Lado Stjepanović. Ipak se snašao Tomašević, Forest. Izuzetno dobar u prve dve četvrtine i Forest. I umalo da istekne napad, ali dobro je za crno-bele. Nema koša, istekao je napad na kraju. Krenuće crno-beli ponovo napred. Plus 3 za Partizan ICN. Evo Duška Ivanovića, prvog strategata u keramike. Miloš Vujenić na mestu pleja, Korkijani pored njega, Vlado Štjepanović. Najveću pažnju, sasvim razumljivo, ta u keramika upravo na njemu, ali evo druge trojke Vlade Štjepanovića, 10. poen. Ukoliko se on razigra u svom stilu, bit će Partizanu mnogo, mnogo lakše. Odličan početak Partizana i Sijena u trećoj četvrtini, 38-32. Korkijani. Kakva sada samo podrška crno-belima sa tribina, ne pogađa Skola. Hvata loptu Veselin Petrović. Kreće napred Vesa Petrović. Igra se treći minut, sjajna asistencija i naravno faul. Odličan u napadu mladi Nenad Krstić. Kola i Noćioni pored njega, sasvim razumljivo. Duško Ivanović traži timeout, fantastičan početak crno-belih u trećoj četvrtini. Vode crno-beli 38-32, a fauliran je Krstić. Oni mogu učiniti mnogo. Potrebna im je samo šansa. Ja ću pomoći da tu šansu u Srbiji stvorimo. Zdravi ljudi. Zdrava zemlja. Zadužbina Milan Panić, junior. Dobitnik zlatne medalje, Mond Selekcion, Brisel 2001. Čast crno-belima za sada. Pogledajte kakva je atmosfera u Pioniru. Partizan ICN igra protiv izuzetno snažne tau keramike i vodi 38-32, ali naravno ima još mnogo da se igra. U dosadašnjem toku utakmice Krstić sa linije slobodnih bacanja, jedan pogodak iz 2 pokušaja, pogađa Krstić. 4. poen mladog Partizanovog centra, ima samo 18 godina. Vata loptu Noćioni. Korkijani. Noćioni ponovo pa Skola, evo Foresta. Snažna obrana i crno-beli. Skola preko Stanojevića, u svakom slučaju ništa tu Jovo Stanojević nije mogao da uradi s obzirom da ima 3 lične greške. Skola je znao da iskoristi. 11 poena ovog igrača za sada, 39-34, vodi Partizan ICN. Oberto i Stanojević, povratna za Vujanića, nema trojke, hvata loptu Oberto.
Nocioni traži loptu Skola. Još jednom pažljiva odbrana Jove Stanojevića i priskače Oberto. Ova lopta se priznaje zbog skoka Krstića kada je dohvatio loptu dok je ona još bila na obruču. U svakom slučaju plus 3 sada za crno-bele. Evo Šćepanovića. Vujanić još jednom za 3 i drugi promašaj u ovoj četvrtini. Vujanića za 3 poena. Korkijani. Kola, pa Forest. Samo za kratko pobegao Šćepanoviću. Sada je Šćepanović preuzeo Oberta i visoki Oberto, naravno. Okrenuo se vrlo dobro i prvi put poentirao u nastavku. Ukupno 7 poena. Samo plus 1 sada za crno-bele. 39-38. Time out zatražio je trener crno-belih Duško Vujošević. Oduvek su se cenili lepota i gracioznost. Reč je bila ugovor, a partner svetinja. Tako je i danas. Alko Bank. Prva 3 minuta pripala su potpunosti Partizanu, ali sasvim razumljivo. Ne da se izuzetno snažna ta u keramika i sada samo poen prednosti za crno-bele. Do kraja ovog dela 5.42. Sjajna atmosfera u Pioniru, nema slobodnog mesta. A evo i rukometaša, tu su da pomognu crno-belima na ovoj izuzetno važnoj utakmici. Vujanić, Šćepanović. Šćepanović iz kola, pa onda Čanak. Za ovaj napad je u 6 sekundi, sjajna asistencija Vlade Šćepanovića i pod samim košem fauliran je Đuro Ostojić. Šteta što tu nije bilo i poena, ovako samo slobodna bacanja, lična greška Fabrizio Oberto. Izmena u Partizana i Sjenu. Ponovo je na parketu Veselin Petrović, odlazi na klupu Čanak. Čanak je rekao kao i Stanović ima 3 lične greške. Ostojić za sada bez poena, ali zabeležio je 2 skoka, inače drugi skakač crno-belih. I evo sada prvi poen Ostojića na ovoj utakmici za vođstvo Partizana, plus 2. Na parketu ponovo snažni Argentinac Skolokini, Kola, Korkijani, pa onda Nocioni. Krstić je pored njega, evo Skole, Skola i Ostojić. Korkijani beži Petroviću, šut za 2, pogađa Korkijani. Vrlo dobra partija večeras iskusnog Amerikanca Krisa Korkijanija. 33 godine, rekoh, visok 178. Izjednačenje 40-40. Napad crno-belih, Vujanić, Petrović. Trener Duško Vujošević, kako vidim, priprema duplu izmenu. U igru će ući Stanojević i Abdalović. Za napad crno-belih još samo 5 sekundi. Vesa Petrović za 3, nema koša. Dobra odbrana. Ta u keramike u ovom napadu. 40-40. Ušli smo u drugu polovinu treće četvrtine. Oberto pod košem, a ličnu grešku načinio je Krstić. Druga lična greška mladog Partizanovog centra. Evo te najavljene dvostruke izmene. Vujanić i upravo Krstić odlaze na klupu, na parketu, kao što rekoh, Jovo Stanojević i Abdalović. Mnogo zaista poznatih ličnosti u Pioniru, videli ste na kratko i Vladislava Lučića, nekadašnjeg trenera Partizana.
Fabrizio Berto prosečno po utakmici 12 poena, za sada 8. I kakav skok sada Oberta, ali ništa to ne vredi. Krenut će napred crno-beli. Žestoka utakmica. Odavno tvrđu nismo gledali u Beogradu. Avdalović. Čepanović, odmah Skonokini, kakav strahovit pritisak, a tu je iz kola da pomogne i izgubljena lopta crno-belih. Nije očekivao ovu loptu Jovo Stanojević, ljuti se as crno-belih, Vlado Čepanović. 9 izgubljenih lopti za sada crno-belih, jedna više, ta u keramika. Nocioni, poen prednosti za goste iz Vitorije. Korkijani, Abdalović je tu i vrlo dobro Nocioni. Tek četvrti poen ovog košarkaša, oni Forest u tau keramici nekako najagresivniji uz Skonokinija igraju odbrani. Ostojić, Pašće, Panović i dalje Ugo Skonokini pored njega, zaustavljena igra, morat će ruku da podigne iskusni argentinski reprezentativac. Treća lična greška ovog igrača, ali rekoh već, trener Duško Vujošević ima, odnosno Ivanović, trener tau keramike, ima zaista na raspolaganju nekoliko izuzetno visokih i snažnih igrača. Slobodna bacanja za Vlado Čepanovića, najefikasniji u Partizanu, najefikasniji i u D grupi Evrolige. Do ove utakmice ukupno 220 poena. Sada 12 poena Vlade Čepanovića. Tau keramika vodi 43-42. Korkijani, Konokini, Oberto. Zonska odbrana crno-belih u ovom napadu tau keramike nije dala rezultat. Pogodio je Oberto. 43-42. Šćepanović. Veselin Petrović. I greška u koracima Veselina Petrovića. Konokini, Kola, Korkijani, Nocioni, Vesa Petrović pored njega, za tri, istica je napata u keramike i kako je sada ovo spasao omaleni Korkijani, visok samo 178. Izborio je nov napad za tau keramiku. Imaju još dosta u ovom napadu, još 13 sekundi. Korkijani, odlična asistencija za Oberta. 10 poena Oberta, pogledajte. Ali velike zasluge za ove poene pripadaju Korkijaniju. Prvo izborio napad, pa onda asistencija za Oberta. I plus 3 sada za tau keramiku, 45-42. Abdalović, Čepanović, sami u šutu za 3. Međutim, posle one trojke na samom početku Vlade Čepanovića, šut za tri je zakazao kod crno-beli. Ukupan odnos 6 trojke crno-belih, ali vidimo šta će uraditi Ugo Skonokini. Kada je sam u poziciji za tri poena, Ugo Skonokini obično pogađa. To su njegovi prvi poeni, dakle, samo tri poena Skonokinija, fantastičnog odbrambenog igrača. Vrlo pouzdan, koristi maksimalno snagu i brzinu i vrši, kao što rekao, strahovit pritisak na igrača koga čuva.
posle onog žestokog početka crno-belih. Dao Keramik je znatno pojačala i u odbrani i u napadu i sada plus 6 za goste. 48-42, do kraja ovog dela još minut 32. U Partizanu za sada najefikasniji Vladošće Panović, 12 pojena, Stanović 9, Vujenić 9. Iz šuta za 3 pojena, međutim u trećoj četvrtini 2 promašaje za 3. Miloša Vujenića, a evo i odnosa u skoku. Uspešni u tome, gosti iz Vitorije 22 skoka, Tau Keramike, Partizan ICN 16 ofanzivnih 5 skokova i 11 u odbrani crno-belih. Po 5 ofanzivnih skokova, dakle i na jednoj i na drugoj strani. U ovoj četvrtini, dakle, crno-beli su pokvarili šut za 3 poena, čak sada 16 pokušaja, a 6 trojki. Vujanić. Čepanović, Stanojević. I da li je zakačio loptu Nocioni? Sudije pokazuju da nije. I ulazimo lagano u poslednji minut ove četvrtine. 48-42. Ovo je 12. izgubljena lopta do sada Tau Keramike. Vujanić, budi se pionir ponovo, ponovo snažna podrška crno-belima sa tribina. Do kraja 48 sekundi, do kraja napada još 11, Stanojević, Oberto pored njega, Skola je tu za svaki slučaj. Prolaza nema, na drugu stranu za Vujanića i treći promašaj Miloša Vujanića za 3 poena u ovoj četvrtini. Ostaje 48-42, Korkijani, 30 poslednjih sekundi treće četvrtine. Za napad u Keramika još 12 sekundi. Odlično su 2 na 2 odigrali Oberto i Korkijani. Pogađa Oberto. Sada već mnogo zadovoljni Duško Ivanović. 8 poena prednosti za goste iz Vitorije. 50-42, još samo 7 sekundi do kraja treće četvrtine. 1 na 1 Vujanić i Korkijani. Vraća za Šćepanovića. Šćepanović pod koš. Sekunda pre kraja, zaustavljena igra i greška u koracima pokazuju sudije. Nema više vremena za ovaj deo igre. Derbi 11. kola D grupe Evrolige plus 8. Pred poslednjih 10 minuta, 50-42, vodi Tau Keramika. Sjajno su počeli crno-beli, ali ipak ovu četvrtinu 20-12 dobila je Tau Keramika. Sve za autobuse i kamione iz uvoza. Demus Autocomers. Još 10 minuta, dakle, ostalo je za derbi 11. kola D grupe. Tau Keramika u pioniru vodi 50-42. U ovoj grupi, inače, odigrana je već jedna utakmica. Skavolini je načinio iznenađenje, bez obzira što je Skavolini i tekako dobra ekipa, i po kojoj igra Miroslav Perić. Oni su gostima savladali vodeći AEK 70-68, a od 20 sati 30 minuta počela su još dve utakmice, Asvel Ostende i Cibona Ural. Inače, pre ove utakmice, poredak na tabeli, AEK 17 bodova, odnos 7-3. Tau Keramika, Ural, Kavolini, Partizan ICN, 4 ekipe po 16 bodova, pre ove utakmice sa skorom od 6 pobjeda i 4 poraza. Na 6. mjestu bio je Asvel, 5-5. Pobede porazi 5-5, pa onda Cibona i na poslednjem mestu Ostende. Publika, pogotovo ona najvatrenija na nogama. Krenula je poslednja četvrtina, derbi 11. kola. Krenuo napred Partizan, Miloš Vojenić na mestu Paja. Evo i Čanka, plus 8 za
Ta u keramiku, Glincić je na parketu, nije se snašao, izgubio loptu i načinio ličnu grešku u napadu. Faulirao je Fabrizio Oberta, prva lična greška Partizanovog krilnog centra. Odmah reaguje trener Crnobelih Duško Vujošević. Izmena u igru će upravo umjesto Glintića ući Đuro Ostojić. Korkijani. Vrlo dobar večeras u organizaciji igre i nije se mnogo osjetio nedostatak prvog playmakera poređenog Beneta. Nocioni, greška u koracima. Pogrešio je Andres Nocioni. Da. I dalje plus 8 za Tau Keramiku. Vujanić. Hoće li krenuti ovoj četvrtini spoljnoj liniji? U trećoj nekoliko promašaja, šutu za 3. Aut za Crnobele. Još 7 sekundi za ovaj napad Partizana i Sijena. Vujanić, još samo 3 sekunde, morat će Vujanić da šutira i lopta pravo u ruke Konokinija. Minut igre u posljednjem četvrtini, još uvijek nema poena. Skola, Konokini, Stanojević pored Oberta, Konokini, Korkijani, odličan pas za Oberta, međutim sada tu više nema prolaza. Konokini izborio situaciju za 2, pobegao čanku, međutim dobro je, lopta za Crnobele. 3 sekunde su dosuđene u reketu, kreću još jednom napred Crnobeli. Još uvijek nema poena u ovoj četvrtini. Ćepanović, Konokini mu ne da ni oka da otvori. Ovoga puta načinio ličnu grešku. Ovo je četvrta lična greška argentinskog reprezentativca i reaguje Duško Ivanović. Skolokin je na klupi. Forest Forest Ćepanovića, međutim on je pokazao kakav je sjajan u odbrani. Evo Stanojevića. Stanović i Oberto. I otišao i suviše prema liniji Ostojić. A sada lična greška Miloša Vujanića. Skoro 2 minuta igre u ovoj četvrtini. Nema poena ni na jednoj ni na drugoj strani. Tau Keramika dakle vodi 50-42. Oberto, Forest, Nocioni, zaustavljena igra. Ovoga puta lična greška je dosuđena Ostojiću. I on sada kao Čanak i Stanović ima 3 lične greške. Posle ovog auta lična greška za Čanka. Četvrta lična greška. Ostojić iz kola i dalje u žestokom duelu. Oberto, Korkijani. Odlična dakle partija iskusnog trica Korkijanija. Prošao je, šta je sada uradio i na tom putu je zaustavljen ličnom greškom. Još jedan igrač u Partizana i Sijenu sa 4 lične greške. Evo tog duela, da li je Ostoji zakačio rukom Korkijanija ili ne, tek još jedan igrač sa 4 lične greške, a prvo slobodno bacanje Korkijani nije iskoristio. Nije postigao mnogo poena, međutim to i nije njegov osnovni posao. 7. poen Korkijanija, interesantno tek prvi uopšte
u ovoj četvrtini. 51-42. Vujanić. I žestoko u odbrani Andres Nocioni. Priliku je imao, dakle, da još jednom zakuca i da još jednom podsjeti na stil zakucavanja Kevina Garneta. Ne doduše sad u ovoj situaciji tako žestoko, tek 53-42. Biće dvostruka izmena u Partizanu. Šćepanović odlično je pronašao Stanovića, kako je samo žestoko skočio s kola, međutim mislim da će lična greška biti dosuđena Korkijaniju. A upravo tako, lična greška za Korkijanija i Stanojević na liniji slobodnih bacanja. Vujanić i Ostojić odlaze na klupu, Avdalović i Petrović u igri. Petorka Partizana i Sijena, Avdalović, Petrović, Stanojević, Čanak i Vlado Šćepanović. Ovo je 10. poen Jove Stanojevića i dalje najefikasniji Šćepanović sa dve postignute trojke, ukupno 12 poena. Jedanesti poen Jove Stanojevića i prvi poen crno-belih u ovoj poslednjoj odlučujućoj četvrtini. 53-44. Skola. Korkijani, Čanak. Čanak je pored Korkijanija i lična u napadu. Fenomenalna odbrana Nenada Čanka. Odlično se postavio, preuzio ulogu čuvara omalenog Korkijanija i napad za Partizan ICN. Duško Ivanović će izvršiti izmenu, hoće li konačno ući taj peti igrač, to je Bird. Korkijani je otišao na klupu, a ne znam zašto se ljute sada ljudi se klupe ta u keramike. Korkijani je otišao na klupu, prijavili su izmenu, međutim Charles Bird je zakasnio svojim ulaskom i evo ga sada konačno na parketu. Petorka, ta u keramike, Bird, Nocioni, Oberto, Skola i Foret. Avdalović na mestu playmakera u Partizanu, 53-44, do kraja još 6-47. Čanak, Avdalović, Petrović, Petrović na Skolu, prolaza nema, Čanak i još jednom greška u koracima i lopta za Tau Keramiku. 15 izgubljenih sada crno-belih u dosadašnjem toku utakmice, na drugoj strani 14 izgubljenih lopti Tau Keramike. I dalje vode gosti iz Vitorije, 53-44. Charles Bird, prati ga Avdalović, Oberto, Forest. Lopta u reket na snažnog Luisa Skolu. 15. poen Skole. Ali tehničku grešku dobio je Luis Skola 6 minuta 19 sekundi pre kraja utakmice. 55-44. Snažna ta u keramika ima veliku prednost, međutim treba sačekati kraj. Jedno slobodno bacanje zbog ove tehničke greške i lopta sa strane za Partizan ICN. Sada plus 10 ili minus 10 za crno-bele. Avdalović, Šćepanović, Čanak. Nikako za tri od sredine treće četvrtine ne ide crno-belima. Bird, Skola, Nocioni,
Bir ponovo. Oberto izuzetno pokretljiv, čuva ga Stanojević. Za dva nije pogodio Fabrizio Oberto, ali istekao je napad za ekipu Tau Keramike. 5.41 do kraja utakmice. Abdalović. Kako samo fore čuva Vladoš Ćepanovića. I sada je preterao. Preka odbrana, lična greška Lorenza Foresta. Prvi strelac D grupe Evrolige, Vladoš Ćepanović, 14. poen i 15. najefikasniji u Partizanu, 11 poena postigao je Stanojević. Krenuli su brzo, gosti iz Vitorije, 55-47. Protekla je prva polovina poslednje četvrtine. Forest, lično u napadu, odlično u odbrani je odigrao Abdalović. On je majstor za ovakve situacije, zna da se postavi i izvukao je ličnu napadu. Lično u napadu Luisa Skole. Izmena u ekipi Tau Keramike, nervozni Skola odlazi na klupu, ponovo na parketu Dejan Tomašević. Dejan Tomašević, 6 poena na ovoj utakmici. Abdalović, Ćepanović i dalje uporni Forest pored njega. Evo rukometaša Škrbića pored oca Dejana Tomaševića. Još jednom na liniji slobodnih bacanja Vlado Ćepanović. 55-47 plus 8, sada smanjena ta prednost na 7 poena. 16. poen Vlade Ćepanovića. Još tačno 5 minuta do kraja utakmice, izuzetno tvrde, izuzetno žestoke. Nije htela lopta u obruč, hvata je Nocioni. Evo Birda. Oberto, Forest. Duel Ćepanović i Foresta, sada pod košem Partizana. I lična greška Vlade Ćepanovića. On u Partizanu nema problema sa ličnim greškama. To mu je tek prva, a slobodna bacanja za Foresta. Forest inače vrlo sigurno izvodi slobodna bacanja. Pokazao je to još jednom, 6 poena samo Foresta, ali sjajan učinak u odbrani. U odbrani se Forest inače vrlo dobro snalazi u rotaciji odbrane i pomaže u skoku. Abdalović. Čanak za 3. Nikako da krene šut za 3 crno-belima. Evo, odnosno šuta za 3, 6 trojki iz 20 pokušaja. I krade loptu Vesa Petrović. Tu je Abdalović i pogađa Abdalović. 4 minuta, 3 sekunde do kraja utakmice. I dalje Tau Keramika vodi. Žestoka podrška navijačima crno-belih. Vidjet ćemo hoće li Partizan uspeti da načini veliki, veliki preokret. Forest. Bird za 2. Ali pored Ćepanovića skače i polaže Fabrizio Oberto. Ovo je njegov 14. poen. Plus 9 za Tau Keramiku, 59-50. Velikih 9 poena prednosti za goste iz Vitorije.
Petrović, Stanojević. Tomašević je pored njega, krenuo je ka košu i fantastično završio Jovo Stanojević. Sjajno se okrenuo Jovo Stanojević i pogodio 59-52. Ponovo dvostruka izmena u Partizanu. Čanak i Avdalović izlaze iz igre, na parketu su Bujanić i Krstić. 59-52, do kraja još samo 3 minuta 20 sekundi. Korkijani ponovo na mestu playmakera u Taukeramici. Čuva ga Bujanić. Roberto. Nocioni, Vesa Petrović. Snažna agresivna odbrana, evo Korkijanija. Roberto je tu da pripomogne. Korkijani, nema rešenja. I vraća za Tomaševića, sjajna odbrana crno-belih, međutim... Lopta za crno-bele, lopta za Partizan ICN. 2 minuta, 59 sekundi do kraja, 59-52. Krenući Partizan ICN napred, time-out zatražio trener Tau Keramike Duško Ivanović. Atlas Banka, vrata poslovnog sveta. Vežem nekoliko sati dnevno. Moj uzor je čelice Jojo Ma. Moj cilj, da budem najbolja. Zdravi ljudi, zdrava zemlja. Velika podrška crno-belima sa tribina Pionira. Bujanić, 7 poena prednosti za Tau Keramiku, 2.51 do kraja utakmice, i dalje Bujanić, evo Šćepanovića. Bujanić traži loptu, Stanojević snaži skola pored njega i kakva šteta, nagazio je na liniju Jovo Stanojević. Lopta za Tau Keramiku. Ide vreme i dalje dobra prednost za plus 7 za Tau Keramiku. Forest, Šćepanović pored njega, sjajno u odbrani Veselin Petrović. Svaka čast Veselinu Petroviću, bez obzira što nije mogao da zadrži loptu, a i kako je mogao, zaista teška situacija i sasvim razumljivo. Veliki aplauz i podrška Veselinu Petroviću. 59-52. I dalje vodi Tau Keramika. Korkijani, lična greška Jole Stanojevića. Chris Korkijani, omeljeni playmaker Tau Keramike, jedan od najboljih igrača ove ekipe na ovoj utakmici, ima zaista dobru promenu pravca, voli da probija odbranu uprkos, rekao, k tome dostatku visine, ali to vrlo dobro radi. Osmi poen Korkijanija, ponovo 8 poena prednosti, sada 9. 61-52, 2-20 do kraja utakmice. Bujanić. Šćepanović, odmah pored, pored njega, ali beži Vlado Šćepanović. Jajno je prošao kroz obranu Tau Keramike. 18. poen Vlade Šćepanovića, 61-54. Korkijani. Miloš Vojenić, naravno, onak pored njega. 13 sekundi ima Tau Keramika za napad. Dobro je, nije pogodio Korkijani. Hvata loptu Veselin Petrović. I sasvim očigledno, lična u napadu. Andres Nocioni, četvrta lična greška ovog igrača. Ostaje, dakle, 61-54. Do kraja, minut 48. Yeah.
Veselin Petrović, jedna asistencija na ovoj utakmici, dve osvojene lopte, a ovo je peti poen. I sada pet poena prednosti za Tauke Ramiku. 61-56, ulazimo samo za završnicu derbija 11. kola D grupe Evrolige. Vodi Tauke Ramika. Zonska odbrana u samom finišu crno-beli. Hoće li dati rezultata? Da vidimo. Noći oni. Lopta na Skolovu. Sam reket. Krstić je tu. Zaustavljena igra. Lična greška Krstića. Treća lična greška mladog Nenada Krstića. Da vidimo ovo još jednom. Snažni Luis Kola. 22 godine ima. Visok 2.05. Do sada 15 poena. Inače prvi strelac Tauke Ramike uopšte. Dobro je za crno-bele. Promašio je Kola. I dalje 61-56. Minut 31 tačno. Do kraja utakmice. Ovoga puta Kola pogađa. On je najefikasniji u Tauke Ramici. Ide Miloš Vujanić. 62-56. Korkijani pored njega. Traži loptu Šćepanović, ali Oberto odmah pored njega. Šta će uraditi Šćepanović? Prošao je, pa onda povratna za Vujanića. I sada lična greška Krista Korkijanija. Lična greška Korkijanija. Da je sada pala trojka, bilo bi izuzetno dobro za Partizan. Međutim, teško se dolazi do čiste pozicije za šut. Svi smo se uverili kako Tauke Ramika igra u odbrani. Na liniji slobodnih bacanja Miloš Vujanić. Interesantno. Bez poena za dva i sa linije slobodnih bacanja. Devet je postigao do sada. Ovo je deseti. Prvi znači sa linije slobodnih bacanja. Kačevesa Petrović. Ipak na kraju Oberto. Noćioni. Oberto, Korkijani, minut 0-3 do kraja, 62-57. Kola. Vratio je za Noćionija, dobro, nema trojke, međutim, skočio je Foresta, ali morali su sada da budu dosuđeni koraci. Umesto toga, lična kome u Partizanu. Vujanić. Evo da vidimo tu situaciju. Vratimo se ipak igri. Sama završnica, kako god da je bilo, 49 sekundi do kraja utakmice, 62-57 vodi Tauke Ramika. Još jednom iskusni Korkijani pogađa. 63-57. Vujanić. Može li se sada napraviti pozicija za tri? Krstić, Šćepanović. Ide prema košu, Vlado Šćepanović. Polaže do kraja, pogađa Vlado Šćepanović. 63-59, naravno ništa još nije gotovo. Plus 4 za Tauke Ramiku. 30 sekundi do kraja i lična greška Veselina Petrovića. Morate naravno lične greške sada u ovoj samoj završnici, s obzirom da Tauke Ramika ima prednost od 4 poena, a do kraja nema još mnogo, još samo malo. 32 sekunde, 63-59, zatražen je time out. Kad si bez daha. Airwaves, zagrizi i diši slobodno. Ljudi skupljaju razne stvari, markice, oružje, salvete, a ja vam savjetujem da počnete da skupljate vaše prazne kesice Grand Cafe, jer uskoro počinje naša velika nagradna igra. Spremite se i srećno. I miris i ukus. Grand Cafe. Nema još mnogo do kraja ove izuzetno tvrde, jake utakmice. Tauke Ramika vodi 63-59.
tu prednost da može da uveća. Vrlo dobri večeras Kris Korkijani sa linije slobodnih bacanja. Nije mnogo pogađao početkom utakmice, ali u nastavku se on raspucao. Evo sada 11. poen uz nekoliko zaista odličnih asistencija, prodora, probijanja odbrane i vrlo dobre organizacije igre. I još jednom Korkijani pogađa, sada nesportski gest. 65-59, još samo 29 sekundi, velika prednost u keramike, može li se barem do trojke sada. Glintić, Šćepanović, pored njega, odlaze sekunde, idu sada mnogo brzo. Veselin Petrović ne pogađa, hvata loptu Stanović, međutim do kraja još samo 13 sekundi, nema koša i sada je sve gotovo. Sada je sve gotovo, još samo 6 sekundi do kraja, 65-59, vodi Sau Keramika. Skola na kraju za 3 nije pogodio. Pobjeda Sau Keramike, 65-59. Ja ne znam kako vi, ali što se mene tiče, ipak Partizan zaslužuje pohvalu. Igrali su protiv, uverili smo se to dobro, protiv zaista snažne Sau Keramike, prošlogodišnji finalista Evrolige Sau Keramika, i mislim da je na ovoj utakmici odigrala mnogo, mnogo bolje nego na onoj u Vitoriji kada je Partizan slavio. Dakle, komentar večerašnje utakmice. Sau Keramika je u jednoj utakmici gde su bile izuzetno jake odbrane uspela da neutrališe igru Jove pod košem Stanovića 1 na 1. Na svaki pick and roll su jako dobro pomagali i rotirali. Imali smo jedan moment kad smo lomili utakmicu, međutim slabom selekcijom šuta u ta dva napada smo im otvorili kontranapad. Oni su izuzetno jaka ekipa. Napravljena je selekcija da se osvoji, da se igra u Bolonju u Final Fouru. Nismo uspeli da odbranimo ni 5 razlike. Ja sam tajma u zadnji tražio ne da bi dobili utakmicu, nego da bi u direktnom skoru došli na manje od 5 razlike, ali nismo se obrukali, imamo i mi neke svoje limite, oni su maksimalno odbranom. Mislim da nikakvu prednost, pogotovo u prvoj četvrtini osuđenja nismo imali, ali opet odlučilo je što su oni pre svega kvalitetni ekipa. U Euroligi sada posle ovog poraza ostaju dalje šanse Partizana za plasman u drugi krug takmičenja? Ostaju šanse, ali naravno umanjene. Ova utakmica je mnogo značila u tom nekom smislu, ali ne mogu puno zamjeriti igračima, uglavnom su dali maksimum borbenosti. Hvala puno. Molim. Eto, čuli smo poštovani gledalci trenera crno-belih Duška Vujoševića. On je u jednom trenutku rekao da je ta u Keramika izuzetno snažna ekipa, u to smo se i tekako uverili, da nema šta zamjeriti svojim igračima. Mislim da je u pravu. Ta u Keramika ima i tekakav potencijal da ponovo bude na Final Fouru Euroligije, pa i da tamo uradi nešto. Skup je to zaista sjajnih asova koje je sjajni strateg Duško Ivanović zaista ovako ukomponovao u jednu izuzetnu celinu. Fantastična odbrana Tau Keramike, a mislim da kolega Zoran Marković ima još nekog gosta, da ili ne? Ipak ne, dakle evo i malo statistike. Tau Keramika za 3 poena nije pogađala, samo jedna od 12 pokušaja, međutim i Partizan je tu slabo gađao, 6 od 20 do početka treće četvrtine. Partizan je u šutu za 3 bio jako dobar, međutim posle toga nekoliko uzastopnih promašaja. U šutu za 2 Partizan se tokom utakmice popravljao, pa na kraju evo 50%, ali Tau Keramika i u tome bolja, 67. Što se skokova tiče, vidite i sami, mnogo više skokova Tau Keramike 30, Partizan ICN 17. Poštovani gledalci SOS kanala, dobroveče. Euro SOS koš broj 11, užiže naravno Eurokupovi, Euroliga, nastup Partizana. Na istom ovom mestu pre 7 dana u studiju je bio Dule Vujošević, trener Partizana, nakon
povratka iz Perma je nakon jednog velikog triumfa crno-belih. Pa evo nepunih 7 dana tačno posle toga ponovo će Dule Vujošević biti na istom mestu. Vidjet ćemo da li na optuženičkoj klupi. Naš narod, ja sam i prošle nedelje rekao, ide od euforije do pljuvanja i vređanja, ali vidjet ćemo. Partizan je odigrao od sjaja do očaja. Delite li mišljenje? Znate šta, prvo kad je spreman čovjek da ga hvale više nego što treba, a to su momenti pobeda, mora bude spreman i da prihvati, da ga kritikuju kad više nego što treba, to su momenti kad zgubi utakmice, jednostavno to je takva vrsta posla. Mi smo zgubili od ekipe koja jača od nas. To je suština i osnovni razlog poraza. Ne mogu da zamerim mojim igračima na borbenosti. Mislim da to nije ono, možda su na nekim utakmicama na domaćem terenu imali pritisak i prisustva, odnosno opterećenja imperativa pobede, pa su noge postajale teške, nije bilo dovoljno borbenosti danas. Ne mogu to na to da stavim zamerku, jednostavno pobedila je fizički i tehničko-taktički kvalitetni ekip. Šta je suština? Suština je što su, mi smo sveli njih na 65 poena uz određene greške koje smo napravili odbrani. Nismo ih pustili se strče, odigrali su 2 ili 3 kontranapada, ne više od toga, i šutirali su, oni nisu ekipa koja je napadačka ekipa. Znači, to je ekipa koja je selekcionirana, i to selekcionirana pod dobrim i nekim financijskim uslovima, bez nekih limita u tome smislu, ali selekcionirana se napravi dobra odbrambena ekipa. I oni su stvarno dobra odbrambena ekipa. Njihov sistem odbrane je odličan i u smislu selekcije, i u smislu tretmana, koliko vremena provodi na parketu, provodi onoliko koliko uspešno izvršava te odbrambene zadatke. Ono gde su oni mene malo iznenadili, to je što su uspeli da Stanovića zadrže igrom 1-1. Znači, oni nisu udvajali dole pod košem, nisu uspeli da izazovemo udvajanje, nego 1-1, oni imaju 3 sjajna centra, a to je Dejan Tomašević. Imaju 4, to su trojice igrali. 4 imaju za trening, za utakmicu su Dejan Tomašević, Skola i Obert. Oni su odlični skakači, dobri atlete, dobri odbrambeni igrači i uspeli su sačuvaju Stanovića 1-1. Znači, on nije izazivao udvajanje i što je automatski onemogućilo nama lak šut sa ovih spoljnih pozicija. U odbrani od pick and rolla radili su pomoć i vraćanje, ta pomoć je bila toliko produžena da je, i tu nas nisu iznenadili, to je njihov sistem u odbrani, međutim nismo uspeli da nađemo rešenje, jer nama te igrače na poziciji četvorke, osim Glintića koji je šuter po nekim karakteristikama, međutim ne uspeva da to ove godine primeni do kraja na terenu u igri, nisu joj, to je Krstić koji je još uvek mladi igrač koji pod pritiskom ovakvih utakmica sigurno mu pada i precizno šuta, tako da mi nismo nekom igrom u trouglu uspeli da odgovorimo na tu odbranu njihova od pick and rolla. Malo pre ste rekli čak i Dobrin Tomašević da mogu sebi dozvoliti luksuz da Tomašević se svede ovakav kalup i uz ovakvu minutažu. Jeste, ja lično treba se bavim svojom ekipom i koji svaki trener sa svim u redu što je Tomašević ubačen u sistem, znači on je igrač koji igra odbranu, koji prihvata izmenu, koji na pick and rollu pomaže i sve, međutim sigurno da treba iskoristiti neke njegove napadačke kvalitete i karakteristike, jer on svaki put kad primi loptu, to je velika opasnost i otprilike mora... MVP je u prošlogodišnjoj Euroligi, to kažu, to sve govori, da ne budemo, da kažemo, limitirani na domaći indeks i na domaći njegov... Ali znači to, da Tomašović može da igra 21 minut, to govori o snazi ekipe u kojoj se on nalazi. Sad, koliko će biti njegova iskorišćenost, to je stvar te ekipe i toga trenera. Oberto 34, Skola 25. Ono što smo, znači, radi se o jednoj ekipi koja je jača od nas, koja je uspjela to demonstrira pre svega držeći 1-1 i 2-2 dobro tu igru, tako smo pojedinim momentima zaista delovali inferiorno u napadu, ali ovakve utakmice su za nas velika škola, mi još uvek nismo gubili šansu za da igramo utakmice ovoga nivoa i kvaliteta. Naravno, i o tome
bar je ova grupa i nastup Partizana se pokazali, što kažu, a i Duško Ivanović je to rekao, čuće gledalci na konferenciji za štampu, da se bukvalno do zadnjeg kola ovdje sve igra i da se ništa ne zna. Evo malo atmosfere pred... Ostalo mi smo dobili ta u keramiku tamo. Bilo bi lepo ako se izgubilo, da se bar izgubilo manje poena, eto ni to se nije dalo. Evo malo kažem atmosfera pred početak utakmice, dvorana je bila puna, bilo je i dosta ljudi, da kažemo iz unutrašnjosti, što evo ove zastave i najbolju ilustruju. Dejan Tomašević je izašao u Partizanovoj majici. Mislim da je bila izvanredna atmosfera. Da je bila izvanredna atmosfera, da je publika bila fantastična, da je pomagala... Da je tih ljudi, da kažem, u publici od vojnika Sergeja Trifunovića. Šta će ono su kasarim da bude, ono čovjek je ovaj... Vojka nije što je bilo. Ne, vidite, ne samo Partizan, nego ni vojska. Tako je bilo i... Ovaj...